veštinu su naučile Nina i Elma. A Akademija borilačkih vještina Bushido Sarajevo organizuje drugi po redu međunarodni turnir iz brazilske džiu-džice. Brazilska džiu-džica East European Open Championship Sarajevo, koji će se održati 10. marta 2018. godine u dvorani Mirza Delibašić u Sarajevu. Ali o turniru i svemu onome što će se dešavati 10. marta u Sarajevu, ovoga jutra razgovarat ćemo u nastavku. Naš gost je Adi Kljaho, jedan od trenera u Akademiji Bushido. Adi, dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što me pozvali. Ovo je drugi po redu, evo, to sam rekla u najavi, ovakav turnir u Sarajevu, turnir međunarodnog tipa. Koliko učesnika ove godine, odakle oni dolaze, eto, trebaju nam te uvodne informacije. Pa ovako, ja bih htio reći da smo prvi put ušli u historiju prošle godine, jer smo napravili prvi turnir u Sarajevu. A ove godine ulazimo u historiju po tome što imamo blizu 300 učesnika, što je rekord na Balkanu. Iskreno, nismo ni mi očekivali da ćemo imati ovoliku posjetu. Moja procjena je bila između 200-220 ljudi najviše, ali otišli smo skoro na 300 ljudi i to je baš onako prijatno iznenađenje. Jedna od stavki, dakle, pored zemalja bivše Jugoslavije, imat ćemo dosta učesnika iz Njemačke i imamo čak jednog učesnika iz Jordana. To definitivno nismo očekivali. Da, to je definitivno novitet. Svoje učešće na turniru najavili su osvajači svjetskih i evropskih medalja, je li tako? Da. O kome se radi? Pa evo upravo dolazi taj Jordanac. Od njega očekujemo dosta, mislim da će borbe biti spektakularne. U Bosni i Hercegovini isto imamo osvajače evropskih medalja, osvajače svjetskih kupova, tako da vjerujem da će u suštini turnir možda biti Bosna protiv ostatka svijeta i da ćemo napraviti dobar rezultat svi onako kolektivno. Da. Evo, s obzirom da dolazi veliki broj učesnika, kao što ste rekli, je li organizacija jednog ovakvog turnira zahtjevan, mnogo zahtjevan posao i šta na koncu cilj generalno ovog turnira? Pa, da bi se organizovao jedan ovakav turnir, potrebno je 2 mjeseca predanog rada. Potrebna je jako, jako kvalitetna ekipa koja će biti podijeljena po sektorima, svako će dobiti svoje zaduženje, dobar marketing, dobra PR služba, ako želimo da to izađe iz ovog lokalnog ambijenta, što smo mi ove godine i uspjeli. Poprilično je teško, ali to je ono što mi volimo i onda kada nešto volite, onda to ide puno, puno lakše. Imaćemo, dakle, jednu kvalitetnu duševnu satisfakciju u odnosu na prošlu godinu. Radili smo dosta po pitanju medalja. Medalje su kvalitetnije, strunjače su kvalitetnije. Organizacija je na daleko većem nivou. Vidimo da su to ljudi prepoznali i ove godine Sarajevo postaje ozbiljna BJJ destinacija. Što se tiče Balkana, definitivno ove godine smo uzeli primarno mjesto. Da. Brazilska džiu-džica relativno je mlada borilačka vještina koja je u velikoj ekspanziji svakako širom svijeta. Šta je sa našom zemljom? Koliko je kod nas popularna? Pa u proteklih 5 godina ona je doživjela ogromnu ekspanziju. Prvenstveno u Sarajevu gdje sad imamo nekih 8-9 klubova. Međutim, počeli su i drugi gradovi da prate taj trend. Imamo u Banja Luci klub, u Lukavici klub, u Mostaru klub, dakle svi veći gradovi u BH, Tuzla, svi veći gradovi u BH polako počinju da razvijaju svoje klubove. Što nas raduje, vrlo, vrlo brzo smo stigli Hrvatsku i Srbiju koji su bili dosta ispred nas. I dakle, kad kažem borci, dakle BH ne mislim samo na svoj klub, pravimo dosta, dosta dobre rezultate na regionalnom nivou i već ima 5-6 ljudi koji su krenuli na evropski nivo. Ja očekujem za naredne 3 godine da ćemo stvarno biti na toj svjetskoj razini kada je pitanje BJJ. Ovo je drugi međunarodni turnir, prošle godine je bio prvi. Kakva iskustva nosite s prošlogodišnjeg turnira? Kako je to sve bilo i prošlo? Pa, zadovoljni smo bili odzivom. Pošto je bio prvi turnir, imali smo neke sitne propuste organizaciji. Ove godine trudili smo se da napravimo što manji broj propusta. Ako nešto bude, mi ćemo naravno iduće godine popraviti. A za iduću godinu planirali smo da u diviziju apsolutnih pojaseva, to je divizija gdje se sastaju prvaci svih kategorija,
da imamo pojas seve po uzoru na Nagu. Naga je najjača jedna od najjačih organizacija u svijetu, tako da će to biti jedan novitet i onda se nadamo da će biti jedno 350-400 ljudi, to je onda već svjetska razina. Tome težimo svakako. Akademija borilačkih vještina Bushido itekako radi na popularizaciji ovog sporta. Primate nove članove, pretpostavljam, koji sve uzrasti, dječica već od koliko godina mogu doći na akademiju? Pa naša praksa je od 7 do 77. Najstariji član ima 55 godina, najmlađi ima 8 ili 9 godina. Tako da svi su dobro došli. Mi imamo pogon za rekreaciju, imamo takmičarski pogon. Svi moraju proći prvo stepen samoodbrane. Kad se prođe stepen samoodbrane, onda svi koji izraze želju mogu dalje da se takmiče. Imamo u svom klubu i evropsku prvakinju, što nam je uticalo da imamo veliki broj žena u klubu i stalno imamo nove upite žena. Dakle, razbija se taj tabu da je borilački sport samo muški sport, tako da su svi dobro došli kod nas na trening. Da, i evo još ćemo za sami kraj, još ćemo se jednom osvrnuti na turnir. Dakle, 10. marta, ulaz za sve posjetioce besplatan. 10. marta, danas imamo pres konferenciju 2 sata u hotelu Holiday, također svi su dobro došli. Biće jedno jako zanimljivo druženje, bit će čitav dan vaganje, sutra u 10 sati počinje turnir. A glavne borbe očekujte između 3 sata do nekih 6 sati kad treba turnir da završi. Ta će biti baš ono najbolje borbe. Evo, koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane da nam budu u suport kao i prošle godine. Adi, hvala puno na ovom razgovoru i sretno na turniru. Hvala. A vi gledate Jutro za sve, još malo smo.